U sali Vinaver biblioteke Šabačke predstavljen je dokumentarni film Prošlost u objektivu, snimljen u produkciji udruženja građana Holokaust centar iz Šapca. Projekat istražuje stradanje Šapčana u Drugom svetskom ratu u periodu od jeseni 1941. do proleća 1942. godine. Realizovali su ga učenici 8. razreda iz 4 osnovne škole. Projekat Prošlost u objektivu svoj život nastavio je kroz program namenjen učenicima 8. razreda, a đaci su imali zadatak da u svom okruženju pronađu svedoke tragičnih događaja kao i fotografije u vezi s tim. Stoga nije slučajno da su učesnici projekta đaci 4 škole. Dve Šabačke, Laza Lazarević i Vuk Karadžić, 23. oktobar iz Klenka i Jovan Jovanović Zmaj iz Jarka. Tragali smo za mestima stradanja, želili smo da deca nešto novo nauče, da radimo sa njima i pozvali smo te 4 škole. Škola Laza Lazarević se nalazi pored kasarne u kojoj je bio logor za Šapčane i Podrinjce te strašne 1941. godine, tu je bilo oko 23.000 ljudi u logoru. Škola Vuk Karadžić nalazi se u Kamenjaku, odnosno u Šabačkoj Mali, i malo smo pričali o stradanju Roma i Kamička koji je najviše postradao 1941. godine kod dolaskom kaznene ekspedicije, a u Jarku svi znamo da je to bio logor za 5.000 Šapčana i Klenak je bitan zbog šume Šicara gde je streljano oko 1.500 Šapčana u jeseni 1941. i proleće 1942. i narodni heroj Vera Blagojević je tu streljano isto. Podršku u realizaciji projekta Prošlost u objektivu u udruženju Holokaust centar pružilo je Ministarstvo kulture, a svoj život ovaj program nastavlja kroz edukativni rad osnovaca. Najveći benefit samog projekta jeste što čini mi se da jesmo na jedan dobar način preneli znanje nekim mlađim generacijama koji i u nekom narednom periodu treba da budu nosioci znanja i pre svega vršnjački edukatori među svojom generacijom. Škola Jovan Jovanović Zmaj u Jarku, stradalno mesto Šapčana u krvavom maršu, neguje kulturu sećanja na ovaj tragičan događaj. Zato je i veliko interesovanje učenika za učešće u ovom projektu. Deca su se radovala i veoma su želeli da učestvuju i sada kada se završi ova promocija, ja se nadam da ćemo to pokazati u našem selu šta su deca uradila. Najveći benefit ovog projekta jeste oblast koju istražuje, a to je lokalna istorija, koja se u malom obimu izučava u okviru redovnog nastavnog programa. Interesovanje osnovaca i njihovih nastavnika stoga je veliko, a dobra sinergija i timski rad podstrek ka novim saznanjima. Planirano je da po završetku projekta đaci i učesnici u svojim školama na časovima istorije održe predavanja i tako svojim drugovima prenesu stečeno znanje.